Tokom obilaska druge faze radova na sanaciji kanala Rogoz, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić istakao je da je u planu i priprema projektno-tehničke dokumentacije za nastavak radova na uređenju ovog kanala nizvodno do uliva u Bistricu. Kanal Rogoz je uređen od ulice Hajduk Veljka 500 metara nizvodno, a sada radimo od ulice Hajduk Veljka do uliva kanala Kavak u Rogoz. Kažem da ćemo ovde da radimo projektnu dokumentaciju i da se nadam da ćemo i to stići da finansiramo, dakle od dela uređenja kanala Rogoz nizvodno gde smo stigli do ulice Dragoljuba Milenkovića, da nastavimo do Automoto Saveza, do uliva u Bistricu, a ove godine ćemo tu formirati novi drvored. Dakle, mislim da kompletno menjamo sliku ovog dela grada i što se tiče odbrane od poplava, bujičnih voda, ali što se tiče same korisnosti prostora i estetike. Dakle, ovde formiramo na neki način novi kej za ljude koji žive u ovom delu grada. Projekat se realizuje preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije. Vrednost ove investicije je 25 miliona dinara sa PDV-om. Izvođač radova je firma Erozija iz Niša. Radi se od mosta ulici Hajduk Veljka, uzvodno oko 275 metara. Prva deonica biće oko 60 metara kamenu-cementnom malteru, druga deonica biće betonski poprečni presek. U ovu vrstu radova izvode se i vodovodna mreža i kanalizacijona mreža, koja će povezivati ovaj deo grada sa drugim delom. Pešić kaže da ukoliko se nastavi sa ovakvom dinamikom, radovi bi bili završeni do 25. marta naredne godine.